Teško je očekivati otvaranje novog klastera do kraja godine ukoliko se Srbija ne usaglasi sa Evropskom unijom po pitanju sankcija Rusiji, smatra Suzana Grubješić iz Centra za spoljnu politiku. Specijalno za BN Grubješićeva procjenjuje domete u oblasti evrointegracija trećeg kabineta premijerke Ane Brnabić, koji će biti 25 plus resora. Ja mislim da nije presudan broj resora uopšte, bilo je vlade i sa manjim brojem i sa većim, bitno je šta će ona raditi i kako će raditi, a naročito u ova krizna vremena, i to je ono što na osnovu čega treba da ocenjujemo njen rad, ne na osnovu broja ljudi koji će se tamo naći. Ministarstvo integracije se nije ni pomeralo iz vlade, tu je. To je naravno dobar znak, ali ja nisam ni čula da je bilo možda dilema da se nešto drugo uradi sa tim ministarstvom. Ono će nastaviti da radi svoj posao bez obzira na to što pristupni proces ne ide onom brzinom i onom dinamikom kako smo svi očekivali. Teško je očekivati do kraja godine otvaranje nekog novog klastera ukoliko se Srbija ne upodobi i ne usaglasi sa ovom zajedničkom evropskom spoljnom politikom. Tako da možda i ova godina prođe bez ikakvog napretka u tom formalnom smislu u pregovoru.